Turistička atrakcija Trebinja Stari grad do ljeta bi trebalo da dobije novi izgled. Dio ulica umjesto asfaltom biće pokriven kamenim pločama, a biće zamijenjene i vodovodne i elektroinstalacije. Za prvu fazu radova grad je izdvojio pola miliona maraka. Na području opasanom zidinama iz turskog perioda koncentrisano je nekoliko kulturno-istorijskih spomenika, a istovremeno je riječ o poslovno-stambenoj gradskoj četvrti. Zato je uređenje ovog prostora složen zadatak, jer uz estetski prihvatljiv vizualni izgled moraju biti ispunjeni svi zahtjevi za nesmetan život i rad na ovom prostoru. Sve nadzemne instalacije moraju biti izmještene. Radi se ovaj istočni dio starog grada, ovdje iza nas je početak, prvi dio koji radimo, započete su skidanje asfalta i radovi na izmještanju instalacija. Trebinjski stari grad u centru je urbane gradske zone i u obliku u kojem je sačuvan do danas datira iz 18. vijeka. Zbog specifične gradnje svi radovi obavljaju se ručno. Veliko je ukrštanje instalacija, vrlo su nisko instalacije postavljene obzirom na konfiguraciju ovoga terena. Znači, planira se neka, da kažem, dinamika da u ovih 25 do 30 dana budu završeni ovi podzemni radovi, odnosno instalaterski radovi. Decenijama nije bilo značajnijih radova na zaštiti i uređenju starog grada, pa je projekat naišao na pozitivna reagovanja Trebinjaca. Iskreno se nadamo da će taj projekat da bude odrađen u najbolje mogućoj varijanti. Koji treba da se radi, jer ovo je baš grad koji je primjer svim ostalim gradovima. Svaki dan sve novo niče i baš zadovoljno sati. Svaka čast, čestitam na radu i da se nešto dešava u ovome gradu, da se uljepšava ovaj grad. Inače je fin, ali još ljepši treba da bude. Idejni projekat za budući izgled starog grada uradio je arhitekta Ninoslav Ilić. U prvoj fazi biće urađen dio oko Muzeja Hercegovine, dok će centralna zona na red doći naredne godine.